أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao, govorio sam o Hazreti Aliju radijallahu anhu i nastavit ću da govorim u jednom hadisu. U Buhariju se spominje o službi koju je Hazreti Ali uradio prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ubejdullah bin Abdullah prenosi da je Hazreti Ajša radijallahu anha govorila: kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem postao veoma bolestan u zadnjim danima svoga života, pitao je dozvolu od svojih žena da on boravi u kući Hazreti Ajše radijallahu anha i da tu se brinu o njemu. I ona kaže, njegove žene su mu dozvolile. I poslije ovoga, kad bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao iz svoje kuće, dvojica ljudi su mu pomagali i dok bi hodao sve bi ostajali tragovi poslanikovih nogu, znači dvojica ljudi su mu trebali da pomažu da bi on hodao, to jeste Hazreti Abbas i još jedan čovjek. Ubejdullah govori da je to rekao Hazreti Ibni Abbasu šta je Hazreti Ajša radijallahu anha rekla. On me je pitao da li znam koje su te dvije osobe bile, da li je Hazreti Ajša spomenula. Ubejdullah je rekao, odgovorio je da ne. Hazreti Ibni Abbas je upitao da li je spomenula Hazreti Abbasa radijallahu anhu, a druga osoba koju ona nije spomenula, to je bio Hazreti Ali bin Abi Talib radijallahu anhu. Hazreti Abdullah bin Abbas prenosi da je Hazreti Ali radijallahu anhu izašao iz kuće u kojoj je boravio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To su bili zadnji dani poslanika sallallahu alejhi ve sellem dok je bio bolestan. Ljudi su ga pitali: o Abul Hasan, kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Pitali su ga kako je njegovo zdravlje jutros. Hazreti Ali je rekao: alhamdulillah, sva hvala pripada Allahu, jutros izgleda bolje. Onda je Hazreti Abbas bin Abdul Mutalib uzeo ruku od Hazreti Ali radijallahu anhu i rekao mu: tako mi Boga, u sljedeća 3 dana bit ćeš ispod nečije druge brige, jer sa ovom bolesti poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao da će u sljedeća 3 dana da napusti ovaj svijet. Razlog ovome jeste iz mojeg iskustva kad ljudi iz Benu Abdul Mutalib kao kad su blizu svoje smrti, tako izgledaju njihova lica. I dođi da idemo kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da ga pitamo ko će da bude kao postavljen za tu stvar, to jeste mislio je na hilafet, da li će to biti neko od nas ili neko drugi. Tako da u svakom slučaju trebamo da znamo.
A poslanik sallallahu alejhi ve sellem će nam ostaviti neku uputu u vezi toga. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao, tako mi Boga, ako mi ovo upitamo poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on nam ne da tu dozvolu, mislim tu kao čast, onda ni ljudi poslije njega nam neće je dati. I tako Boga, ja ne želim da pitam poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovoga. I ovaj hadis također se nalazi u Buhariju. Arapske riječi koje se spominju u ovom hadisu su Ente wallahi ba'di Falastin Abdul Asa, što znači, tako mi Boga, za 3 dana bit ćeš ispod nečije druge kao brige ili uprave, brige. Hazreti Sejd Varila Shah Sahib u vezi ovoga piše, reći da će pasti ispod nečije druge brige poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je kao neka indirektna ekspresija ili izražaj, jednostavno da izrazi, skrene tu pažnju da poslanik sallallahu alejhi ve sellem za 3 dana će da premine. Hazreti Amir prenosi da poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Ali, Hazreti Fazl i Hazreti Usama bin Zubair radijallahu anhu su oprali tijelo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i također su oni spustili blagoslovljeno tijelo poslanikovo u mezar. U drugom hadisu se spominje da Hazreti Abdurrahman bin Auf radijallahu anhu je također bio prisutan s njima. Da postoje razni hadisi u vezi davanja beata, to jest zakletve Hazreti Alija Ebu Bekru radijallahu anhu. I razlog tome jeste da kao u nekim hadisima se prenosi da Hazreti Ali radijallahu anhu nije dao svoju zakletvu ili beat Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu kao odmah, gdje drugi hadisi govore suprotno. Hazreti Ebu Said Hudri prenosi, kad su Ensarije i Muhadžiri dali bejat u ruci, zakletvu u ruci Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, izašao je na mimber i razgledao po ljudima, ali nije mogao da ugleda Hazreti Alija radijallahu anhu. I onda je upitao za Hazreti Alija i neki Ensarije su otišli po Hazreti Alija i došao je s njima. Hazreti Ebu Bekr je rekao, o Amidžiću i zete poslanikov sallallahu alejhi ve sellem, da li ti želiš da uništiš snagu muslimana? Na to je Hazreti Ali radijallahu anhu odgovorio, o halifo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao nemoj da me kazniš za ovo, i onda je dao zakletvu Ebu Bekru radijallahu anhu. U drugom hadisu se prenosi da kada je neko rekao Hazreti Aliju da je Hazreti Ebu Bekr spreman da uzme bejat, zakletvu od svih ljudi, da je on istrčao u svojoj košulji bez donjeg dijela odjeće i otrčao je odmah da uzme bejat i onda je sjeo pored Ebu Bekra radijallahu anhu i poslao je po ostatak svoje odjeće. U drugom hadisu stoji da Hazreti Ali radijallahu anhu je dao bejat Ebu Bekru radijallahu anhu da li prvi ili drugi dan poslije poslanikove smrti, i ovo je zaista istina, jer Hazreti Ali radijallahu anhu nikada nije prestao da jednostavno podržava Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Niti je ikada izostavio da klanja namaz iza Ebu Bekra radijallahu anhu. Obećani Mesih alejhi selam u vezi Hazreti Alija i ove situacije govori da na početku Hazreti Ali radijallahu anhu nije odmah uzeo zakletvu ili dao zakletvu ili bejat Ebu Bekru radijallahu anhu, ali poslije toga kad je došao kući odmah se je vratio
i nije stavio ni turban svoj, samo kao neku kapu i otišao kod Ebu Bekra radijallahu anhu i poslije je poslao da mu se turban njegov donese. Izgleda da je on pomislio da je to veliki grijeh ne dati bejat Ebu Bekru radijallahu anhu, da je otišao iz svoje kuće i nije ni svezao svoj turban. U nekim drugim hadisma se spominje da Hazreti Ali radijallahu anhu nije dao zakletvu bejat Ebu Bekru radijallahu anhu sve do posle smrti Hazreti Fatime radijallahu anha. Kao na primjer u Buhariju se spominje da Hazreti Ali nije dao zakletvu Ebu Bekru radijallahu anhu dok nije Hazreti Fatima preminula. Kako god mnoga ulema, to jeste ovi učenjaci su različitog mišljenja. Imam Behki piše, komentariše hadis da Hazreti Ali nije dao zakletvu Ebu Bekru radijallahu anhu sve do posle smrti Hazreti Fatime radijallahu anha. Imam Behki komentira na ovaj hadis. On govori munkate, što jeste taj lanac prenosioca nije kao riječ je završen, nije završen. To jest da je negdje nešto preskočeno. On dalje piše. On govori da drugi hadis koji govori da je Hazreti Ali uzeo bejat, dao zakletvu Hazreti Ebu Bekru poslije one prve zakletve koji su drugi mu izrazili je više autentičan hadis. I mnogi učenjaci su rekli da taj drugi bejat je bio više bejat ponovnog, što se kaže, davanja i ponovnog svjedočenja prihvatanja hilafeta. Huzur kaže možda ovi su učenjaci mislili, pošto se ovaj hadis nalazi u Buhariju, koja je autentična knjiga hadisa, možda izrazili su kao mišljenje da trebaju da daju ovome bejatu kao drugo ime, ali to nije potrebno jer ne mora značiti da svaki hadis u Buhariju mora biti autentičan. Na primjer, dr. Ali Muhammed Selebi piše u njegovoj knjizi Siratul Mu'minin Ali bin Abi Talib, prema Lama ibn Kasir i mnogim drugim učenjacima, još jednom kao opet je dao bejat i potvrdio svoje znači podržavanje hilafeta posle smrti Hazreti Fatime i nazvali su ovu zakletvu kao zakletva reafirmacije i kao Hazreti Ali je uzeo bio bejat, ali poslije smrti Hazreti Fatime on je kao potvrdio taj ponovo svoj bejat prema hilafetu Ebu Bekra radijallahu anhu. Alama ibn Kasir piše da poslije smrti Hazreti Fatime Hazreti Ali radijallahu anhu je ponovo odlučio da da bejat Hazreti Ebu Bekru. U Sirul Hilafe obećani Mesija alejhi selam piše, ova knjiga je napisana na arapski jezik, ali na urdu prijevod glasi sljedeće. Obećani Mesija kaže, iako mi pomislimo da najiskrenija, najistinitija osoba, misli na Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu, je stavio kao prioritet ovo svjetske stvari i da je on uzeo pravo druge osobe i mi smo prinuđeni da Ali, Allahov lav, je bio licemjer, ne do Allah, i da je on tako uzeo ovo svjetske stvari, dao im prednost, jer se nije odvojio znači od nevjernika. Ovo su grozne riječi koje se izgovaraju u vezi Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu od nekih. Na primjer da je on bio nevjernik, to jeste kafirom ga nazivaju. I znači možemo da pomislimo da je
Hazreti Ali jednostavno izabrao licemjerstvo i 30 godina poslije nastavio da tako živi, da u očima Hazreti Alija radijallahu anhu Sadiki Ekber, to jeste Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, je bio nevjernik i da je uzeo njegovo kao pravo, zašto je onda Hazreti Ali dao zakletvu njemu? Zašto se Hazreti Ali nije iselio iz takve zemlje koja jednostavno je nevjernička i vrši kao opresiju nad ljudima? Zar Allahova zemlja nije široka za njega da se odseli iz tog mjesta kao što je bila praksa vjernika? Pogledajte primjer Ibrahima alejselama koji je ispunio Allahovo naređenje i kako je on bio istrajan u tome da potvrdi istinu. Kada je on vidio da njegovi ljudi, njegov otac obožavaju idole, on se odmakao od njih. Niti se je bojao njih, ni bilo kakvih posljedica toga i bačen je u vatru, ali nije izabrao da on sakrije svoju vjeru. Niti je imao ikakvu strah od ljudi koji rade loše. Ovo je način vjernika. Oni se ne boje mačeva ni... I da učine nešto poput ovoga, to oni smatraju velikim grijehom i ako učine neku malu grešku, oni se odmah okreću Allahu i traže oprost. Mi smo zaprepašteni kako je Ali radijallahu anhu dao bejat Ebu Bekru, Omeru radijallahu anhu, ako je on kao znao da su oni uzeli prava drugih i kao nazbila ostavili islam. I što još više da spomenem, ako je Hazreti Ali bio svjestan svega ovoga, zašto je on nastavio da živi toliko godina uz njih? I iskreno, sa punim, žarom ih je pratio i slušao. I nikada nešto negativno ili suprotno nije pokazao prema njima. I nastavio je da jednostavno živi život sa velikom pobožnošću. On niti je bio zatvorenik, niti ga iko zadržavao da on ne ode u druga arapska plemena, na primjer. I u ovakvim slučajevima njegova dužnost je bila da se odseli s tog mjesta negdje na istok, zapad Arabije. Ne samo da se on trebao, obećani Mesih alejhi selam kaže da se odseli, nego bi trebao druge da jednostavno podigne protiv njih. On bi trebao da uzdigne sve i beduine i sve sa svojim elokvantnim govorom je to mogao da uradi protiv, ako su ove halife prvi napustili islam. On je to mogao da uradi. 100.000 beduina se pridružilo Muselma lažov. Hazreti Ali je bio najzasluženiji da ima ovakvu podršku od naroda. Onda zašto je on bio sljedbenik ove trojice halifa za koje se iznose ovakve laži da su oni bili nevjernici? I obećani Mesija govori zašto je on dao svoju punu lojalnost njima. Ako je njemu bilo dato da on bude vođa, zašto je on tolike godine sjedio tako samo među njima? A ne da se digne kao oni koji slijede Allahovu uputu i Allahovo naređenje. Šta ga je zaustavilo da jednostavno ne ide protiv njih? Zašto nije poveo rat? Da jednostavno dokaže šta je istina. Zašto nije pozvao druge prema ovome? Zar Hazreti Ali nije bio najelekvantniji među ljudima i najprecizniji u govoru i ona osoba što kažu udahnjuje život preko svojih riječi? To je koliki je govornik on bio. On je mogao da skupi ljude u roku od sat vremena oko njega.
ako su se ljudi mogli oko lažova u selama Kazaba da sakupe, da se ljudi ne skupe oko čovjeka koji je imao takav govor. To jeste Allahov lav koji je nazivan Allahovim lavom, Hazreti Ali nije mogao to da postigne. Kojeg je Allah volio toliko i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I znači iznad svega ovoga još jedan dokaz jeste da nikada nije izostavio namaz Hazreti Ali iza Ebu Bekra, iza Omera radijallahu anhu. On je uvijek prisustvovao zajedničkim dogovorima s njima i vjerovao u šta su oni tvrdili i govorili. Pomagao im je u svakoj stvari sa svojim na koji način i on je bio osoba koja je ostajao iza. Onda dobro razmislite da li se ovako ponaša kao potlačena osoba i samo pogledajte kako je on pratio ove takozvane lažove koji nazivaju neki, kao da on nije razlikovao istinu i laž. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori vez Hazreti Alija radijallahu anhu. Zar Hazreti Ali radijallahu anhu nije znao da oni koji vjeruju u svemogućeg gospodara nikada ne izaberu put licemjerstva ili da to potpomažu. Iako da su bačeni u vatru, oni to ne potpomažu. Zaista, takvi ljudi ne ostavljaju istinu, pa to ih koštalo i sopstvenog uništenja. I obećani Mesija alejhi selam kaže da Hazreti Ali nikada se nije suprotstavio ili bio protiv bilo kojeg halife prije njega. Hazreti Ali radijallahu anhu je dao svoj bejat njima, svoju zakletvu, i oni koji tvrde da Hazreti Ali radijallahu anhu nije dao zakletvu Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu, ovo je najveća nepravda koju oni rade protiv Hazreti Alija radijallahu anhu. Onda kakvu je službu Hazreti Ali radio ispod ove trojice halifa? Poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem mnoga arapska plemena su napustila vjeru. Također licemjeri u Medini su postali jednostavno postali su više hrabri da rade spletke. Muslimu su se lažovu mnoga plemena pridružila, a još mnogi drugi Tuleha Asadi su se pridružili. Isto kao Musalma lažov i ovaj drugi je tvrdio da je on poslanik i znači situacija se puno pogoršala i onda Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je poslao armiju na njih pod upraviteljstvom Hazreti Usama radijallahu anhu. Samo nekoliko ljudi je ostavio sa sobom i onda su mnogi beduini željeli da osvoje Medinu i počeli su da smišljaju napad. Onda je Hazreti Ebu Bekr postavio stražu na raznim ulazima u Medinu i oni bi stražarili navečer. Osoba koja je bila zadužena da nadgleda ovo u vezi stražarenja je bio Hazreti Ali radijallahu anhu, Zubair bin Alaman, Talha bin Abdillah, Sad bin Abi Waqas, Abdurrahman bin Auf i Abdullah bin Masud. Da Allah bude zadovoljan sa njima svima. I tada, znači, Hazret Ali je dobio ovakvu zadatak da se brine o Medini. Kad se proširila vijest da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, mnoga arapska plemena su se odstranili od vjere i napustili vjeru i također nisu željeli da plaćaju zekijat. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je odlučio da se bori protiv njih i Urva prenosi da je Hazreti Ebu Bekr poveo muhadžire i ensarije zajedno sa sobom i otišao iz Medine. Kada je došao do jezera koje je s druge strane planine Nedžed, beduini su pobjegli odatle. Oni nisu totalno napustili vjeru. Oni su kao i dalje se smatrali muslimanima, ali nisu željeli da plaćaju zekijat. I razlog je bio
Hazreti Abu Bekr je napao na njih ne zato što su oni kao napustili vjeru, nego zbog toga što su odbili da plaćaju zekat. I kad su vidjeli da su ovi beduini sa svojim porodicama pobjegli od tale, onda je neko predložio Hazreti Abu Bekru da on treba da se vrati u Medinu gdje su djeca i žene i da postavi nekog drugog kao komandanta armije. I posle insistiranja Hazreti Abu Bekr je postavio Hazreti Halid bin Velida za komandanta. Rekao mu je, ako iko od njih želi da nastavi da plaća zekat i da primi islam, da jednostavno im dozvoli da se vrati. I onda se vrati u Medinu. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori da je zabilježeno u historijama kad je Hazreti Omer radijallahu anhu putovao negdje, nekoliko puta je postavio Hazreti Alija kao emira Medine. Kao prenosi se u toku Džisr, gdje su muslimani doživjeli veliki gubitak od Perzijaca. Hazreti Omer radijallahu anhu je odlučio da on ide sa muslimanskom armijom prema Iranu i tada je Hazreti Omer radijallahu anhu postavio kao guvernera Hazreti Alija za Medinu. Hazreti Muslim Maud govori u vezi ove bitke Džisr da su muslimani prvo napredovali, ali to je bila taktika perzijskog nekog tog komandanta da ih pusti da pređu kao da napreduju dok su prešli s jedne strane rijeke, ali onda je on napad izvršio s druge strane, a već su oni bili kao most te rijeke okupirali. Kad su muslimani vidjeli da je most okupiran, mnogi su poginuli, to jest utopili su se u toj rijeci. Ovo je tako bio ogroman gubitak za muslimansku armiju i kad su došle vijesti do Hazreti Omera u Medinu, Hazreti Omer je rekao sada ništa ne ostaje između Medine i Irana i znači totalno je otvorena bila Medina i da je samo znači pitanje vremena kad će oni da dođu do Medine, neprijatelji, i onda je rekao ja želim da idem i da on bude komandant armije. Svi su se složili u vezi toga, ali Hazreti Ali je tad rekao ne do Allah da ti tad budeš ubijen. Muslimani bi se kao razbježali i to bi značilo kao još gori poraz za muslimane i on je savjetovao da ne ide Hazreti Omer radijallahu anhu. Onda je Hazreti Omer pisao Hazreti Sadu koji je tad protiv Bizantijaca se bio u ratu i rekao mu je da pošalje koliko god može ljudi jer je Medina totalno znači izložena neprijateljima i ako ne budu nevjernici bili neprijatelji zaustavljeni, oni bi mogli da osvoje Medinu. Onda u vrijeme hilafeta Hazreti Osmana kad su se mnoge pobune su se tad dešavale, Hazreti Ali je dao najiskreniji savjet Hazreti Osmanu radijallahu anhu. Jednom je Hazreti Osmanu pitao Hazreti Alija zbog čega ove pobune, koji je pravi razlog njima i kako da ih zaustavi. Sa najvećom iskrenošću Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao razlog svemu ovome jeste nepravda njegovih kao guvernera. Hazreti Osman je rekao ja kada sam birao svoje guvernere ja sam išao po primjeru na koji je to radio Hazreti Omer radijallahu anhu. Ali ja ne znam šta se je desilo sada. Hazreti Ali je rekao to je tačno, ali Hazreti Omer je uvijek zadnju odluku on donosio i bio je vrlo strog po pitanju toga. Drugim riječima on je bio vrlo strog u nadgledanju svih radova, poslova, a s drugim riječima kao ti si vrlo blag prema svemu. I ovi guverneri su uzeli znači sebi za pravo zbog toga što si ti toliko blag i oni se ponašaju kako god žele. Oni se pobrinu da ti nisi obaviješten o njihovom o njihovim radnjama i šta rade i ljudi misle da jednostavno ti guverneri rade naređenja od halife i zbog toga ti si znači jedini glavni cilj na koje ljudi gledaju.
Kad su Egipćani okružili kuću Hazreti Osmana radijallahu anhu do te mjere da nisu puštali ni vodu, ni hranu, ništa prema njegovoj kući. Hazreti Ali kad je saznao u vezi ovoga, otišao je do njih i rekao: način na koji vi to radite, ne samo da je to neislamski, ali to je protiv svakog čovječanstva. Kad nevjernici zarobe muslimane, pa ni oni im ne zabrane hranu i vodu, šta je ovaj čovjek vama uradio? Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao u vezi Osmana radijallahu anhu: šta vam je ovaj čovjek uradio da se ophodite prema njemu na ovakav zločin način? Ovi koji su bili opkolili njegovu kuću, oni nisu slušali Hazreti Alija radijallahu anhu. Hazreti Ali je toliko bio ljut da je bacio svoj turban i okrenuo se od njih. Oni su znači i vodu zabranili i Hazreti Osman radijallahu anhu je izvirio iz svoje kuće i pitao da li je Ali prisutan. Odgovorili su da nije. Onda je pitao da li je sad tu prisutan, oni su rekli ne. Onda je malo se ušutio i poslije je rekao: da li je iko među vama koji može da odnese poruku Hazreti Aliju da donese mi vode? Kad je Ali radijallahu anhu saznao u vezi ovoga, poslao je 3 vreće vode, ali ovi koji su okružili njegovu kuću nisu dozvolili da unesu vodu. Mnogi robovi iz Benu Hašim su bili ranjeni u pokušaju da unesu vodu Hazreti Osmanu, ali na kraju su uspjeli. Kada je Hazreti Ali radijallahu anhu saznao da postoji plan da se ubije Hazreti Osman radijallahu anhu, poslao je svoje sinove Hasana i Huseina radijallahu anhu da s mačovima stoje ispred njegovog ulaza. I upozorio im je da nijedan pobunjenik ne smije da priđe blizu. Kad su ovo vidjeli ovi pobunjenici, oni su počeli da bacaju strijele na vrata Hazreti Osmana radijallahu anhu. Tada su ranili Hazreti Hasana i Muhammed bin Talha. U to vrijeme Muhammed bin Ebu Bekr i još dvojica su ušli u kuću Hazreti Osmana sa strane od jednog ensarije iz njegove kuće i tad su ubili Hazreti Osmana radijallahu anhu. Kad je Hazreti Ali saznao u vezi ovoga, došao je da se uvjeri i vidio je da je Hazreti Osman ubijen. Onda je pitao svoju dvojicu sinova kako je Hazreti Osman ubijen kad ste ga vi čuvali. Tada je Hazreti Ali ošamario Hazreti Hasana, a udario je Hazreti Huseina po prsima i naružio je Muhammed bin Talha i Abdullaha bin Uzeira. Vratio se kući pun ljutnje. Šedad bin Aus prenosi: na dan kada su pobunjenici okružili kuću Hazreti Osmana i nemilosrdno ga ubili, Hazreti Osman je pogledao i rekao: o Allahove sluge, vidio sam da Hazreti Ali je izašao iz svoje kuće. On je nosio turban poslanika sallallahu alejhi ve sellem i poslanikov mač. Ispred njega su išle grupa muhadžira i među njima je bio Hazreti Hasan i Abdullah bin Omer. Napali su te pobunjenike i uspjeli su da ih odmaknu. Ušli su u kuću Hazreti Osmana i onda je Hazreti Ali rekao: o vođo vjernika, neka je mir na tebe. Vjera je bila utvrđena kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem borio protiv protivnika islama. Ja vidim da ovi ljudi žele da te ubiju. Daj nam dozvolu da se borimo protiv njih. Tada je Hazreti Osman rekao: kogod vjeruje u Allaha i kogod smatra da ja imam pravo iznad njih, ja vas molim u ime Allaha da ne proljevate krv ničiju zbog mene. Pa ni toliko koliko se pusti krvi kada se radi taj treatment puštanja krvi. Niti da svoju krv daju zbog mene.
Onda je Hazreti Ali opet upitao isto pitanje, ali Hazreti Osman je dao isti odgovor. Prenosilac govori, onda sam vidio Hazreti Alija kako odlazi iz kuće Hazreti Osmana radijallahu anhu, govoreći: Allahu moj, ti si naš svjedok da smo mi dali sve od sebe u vezi ovoga. Onda je otišao u poslanikovu džamiju, bilo je vrijeme za namaz. Ljudi su rekli: o Abul Hasan, izađi ispred i predvodi namaz. Hazreti Ali je rekao: ja vas ne mogu predvoditi namaz za vas dok je imam vremena u okruženju. Ja ću da klanjam svoj namaz. I on je klanjao sam i otišao je. Onda je Hazreti Alijev sin došao i rekao: moj oče, neprijatelji su napali Hazreti Osmanovu kuću. Hazreti Ali je rekao: inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo, tako mi Boga, oni će ga ubiti. Onda su ljudi upitali gdje će Hazreti Osman otići poslije, naravno, njegove smrti. Hazreti Ali je rekao: kunem se Allahom, on će da bude u džennetu. Onda su upitali: o Abul Hasan, a gdje će ovi ljudi biti? To jest ovi što će ga ubiti. Hazreti Ali je rekao: kunem se Allahom, oni će biti u džehennemu. I ovo je ponovio 3 puta. Hazreti Muslim Maud piše u vezi ovoga kad su ovi pobunjenici došli u Medinu. Oni su došli kod Hazreti Alija, Egipćani, i tada Hazreti Ali je bio izvan Medine. Naravno, on je predvodio armiju protiv ovih pobunjenika i pripremao se da ih, znači, izbriše. Oni su došli kod Hazreti Alija i rekli zbog toga, zato što Hazreti Osman ne upravlja kako treba, on nije dostojan da bude na tom kao halifa. I rekli su: mi smo ovdje da ga sklonimo i nadamo se da ćeš ti da prihvatiš kao hilafet. Kad je čuo ove licemjere, Hazreti Ali je odgovorio na način čovjeka koji je imao ogromnu ljubav i status jednog velikog vjernika. I on ih je odbrusio im je i odbacio ih. Rekao je: svi bogobojazni ljudi znaju kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio o ljudima al-Mavra i Zuhušab, to jeste to mjesto gdje su ovi pobunjenici kampovali, i da je poslanik prokleo. I onda je rekao: neka vas Allah uništi i idite odakle ste došli. Onda su rekli, kad su čuli ove riječi: u redu, mi ćemo se vratiti, i otišli su. U to vrijeme ljudi su počeli da odlaze iz Medine i 5 dana Medina nije imala nikakvog vođu. Pobunjenici su željeli da postave halifu kojeg su oni željeli i tako da on može da izvršava njihova naređenja. Kako god nijedan ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije želio da postane halifa naređenjem ljudi koji su ubili Hazreti Osmana radijallahu anhu. Pobunjenici su otišli kod Hazreti Alija, Talhe i Zubeira i tražili da oni postanu halife. Oni su svi odbili. Ovi pobunjenici su znali da bilo koga drugog da postave osim ove trojice, ljudi nikada neće u to vrijeme prihvatiti halifu. I onda su oni znali da će jednostavno oni doživjeti opoziciju od islamskog svijeta ako se halifa ne izabere, i onda su dali ultimatum 2 dana da se halifa izabere od ove trojice ili da će oni njih ubiti. I sve ove ashabe poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda ljudi iz Medine su bili prestrašeni i znali su da ovi pobunjenici neće ostaviti nikoga iz njihovih porodica, i onda su otišli kod Hazreti Alija i molili ga da uzme hilafet. Znači, odbio je ponovo i rekao: ako ja prihvatim da budem halifa, svi će da posumnjaju da sam ja naredio da se Hazreti Osman ubije, a ja ne mogu takav teret da nosim. Hazreti Talha i Zubeir su dali isti odgovor. Kogod od ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bio upitan da postane halifa, oni su odbili. Svi su onda otišli kod Hazreti Alija i rekli: moraš da uzmeš ovaj teret.
On je onda prihvatio to, ali je rekao da svi moraju da dođu u džamiju da ga prihvate. I onda su ljudi došli u džamiju i dali su bejat, zakletvu Hazreti Ali radijallahu anhu. Neki nisu prihvaćali nikakvog halifu, dok oni koji su odgovorni za smrt Hazreti Osmana budu kažnjeni. Dok neki su i bili od mišljenja dok ljudi izvan Medine ne budu kao učestvovali u svojim prijedlozima, halifa se ne bi trebao izabrati. Pod ovakvim uslovima Hazreti Ali je prihvatio da bude halifa. Ali kao što je se bojao, to se i desilo da ljudi po islamskom svijetu, da je Hazreti Osman radijallahu anhu bio ubijen pod naredbom Hazreti Alija. Hazreti Muslim piše, ako mi stavimo sve atribute i kvalitete Hazreti Alija na jednu stranu, da on prihvati hilafet u takvoj situaciji, po mom mišljenju, Hazreti Muslim kaže da je to bila vrlo hrabra stvar. I to je vrijedno velikog veličanja i hvaljenja. Zbog islama, on ne misleći uopšte na sebe i svoje časti, on je uzeo toliki teret na sebe. Hazreti Muslim dalje govori, poslije smrti Hazreti Osmana radijallahu anhu, dan dva poslije njegove smrti, i kad su se smirili ovi pobunjenici i shvatili šta ih čeka, i onda su se zabrinuli jer Hazreti Muavija je bio veliki čovjek i znali su da će on tražiti osvetu za ovo. Otišli su prema Siriji i kad su stigli tamo u Siriju počeli su da kao iznose žalost za smrt Hazreti Osmana i kao da niko se ne brine da se osveti za to. Drugi pobunjenici su otišli prema Meki i sastali su se sa Hazreti Zubeirom i Hazreti Ajšom i rekli su kako je teško da je halifa islama ubijen, a muslimani su ostali kao ravnodušni. A drugi su otišli prema Hazreti Aliju i rekli kao boje se da će islamska vlast da kolapsira i da on treba da prihvati hilafet. I ashabi koji su bili u Medini također su bili mišljenja da Hazreti Ali treba da bude sljedeći halifa i da to poduzme i da će to biti veliki izvor blagoslova. Iako je mnogo puta ovo odbio Hazreti Ali, na kraju je zato što su vršili pritisak sa svih strana na njega prihvatio i onda je dozvolio drugima da daju bejat njemu. I nema uopšte sumnje da ova njegova odluka je bila puna mudrosti i da ovo nije on uradio, bilo bi još više bi se desilo loših stvari. Ovo je bio zaključak Muslima Mauda radijallahu anhu i on dalje govori da je pogrešno reći da poslije kad su dali bejat Hazreti Aliju, Hazreti Zubeir i Talha da su prekinuli taj bejat i neki govore da su to oni s lahkoćom uradili i da su otišli onda kod Hazreti Ajše i da su se borili protiv Hazreti Alija. On kaže ovo je pogrešno mišljenje i shvatanje i historija to negira. Kroz historiju vidimo da oni, Hazreti Talha i Zubeir, su bili prisiljeni da daju bejat. Imamo u Tabrid zapise da kad je Hazreti Osman bio ubijen da su to vrlo žurno uradili, da drugi sljedeći halifa je izglasan. Ljudi su došli kod Hazreti Alije, rekli da on mora da uzme da bude halifa i on im je rekao ako to hoćete onda morate u svako vrijeme i svako doba da budete meni poslušni i ako vi ovo hoćete onda sam ja spreman isto da uzmem vašu zakletvu, a ako ne onda postavite nekog drugog za halifu i ja ću da budem poslušan kogod bude izglasan i bit ću poslušniji od svih u vas. Oni su prihvatili to, ali Hazreti Ali je rekao razmišljite još jednom međusobno. I onda su rekli ako Hazreti Talha i Zubeir da oni ako budu dali zakletvu bejat Hazreti Aliju, svi ostali će to da urade. Ako ne, onda mir neće biti potpuno uspostavljen. Hakim bin Džabala
i još nekoliko ljudi su otišli kod Hazreti Zubeira, a Malik Ešter i još nekoliko ljudi su otišli kod Hazreti Talhe. Oni su izvadili mačeve, oba dvojica ovih ljudi, i rekli i Hazreti Talhi i Zubeiru da moraju da uzmu bejat od Hazreti Alija ili će da ih napadnu, i oni su bili znači primorani i ove dvije grupe su se vratile. I onda Hazreti Ali je otišao u džamiju, stao je na mimber i rekao: o ljudi, jučer ste mi dali ste mi prijedlog i rekao sam vam da vi trebate da razmislite o tome još jednom. I onda je rekao: da li ste vi razmislili o tome, da li ste spremni da prihvatite moj zahtjev? Ako jeste, onda zapamtite da uvijek morate biti poslušni meni. Onda su oni otišli kod Hazreti Talhe i Zubeira i na silu ih doveli. Jasno je zabilježeno u hadisu kad su otišli kod Hazreti Talhe i rekli da on mora da da bejat Hazreti Aliju. On je rekao: ja sam prisiljen da dam bejat i to ne radim dobrovoljno. Slično kada su otišli do Hazreti Zubeira, on je odgovorio na isti način i rekao je: vi mene prisiljavate da dam bejat i ja to ne radim dobrovoljno. Abdurrahman bin Džundur prenosi od svog oca: poslije ubijstva Hazreti Osmana radijallahu anhu, Aštar je otišao kod Talhe i rekao mu da da bejat. On je rekao: daj mi nekog vremena, želim da vidim šta drugi odluče. Ali on ovo nije prihvatio i dovukao ga je, isto kao neko vuče kozu, i dovukao ga je za sobom. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje govori: kad je Hazreti Talha, koji je ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, se suprotstavio Hazreti Aliju i shvatio da je njegova krivica, on je napustio to ratno polje. Ovo je kada je rat izbio i kada je Hazreti Talha bio na drugoj strani i borio se protiv Hazreti Alija. Prvo on je bio prisiljen da da bejat, onda je otišao u rat protiv Hazreti Alija, ali poslije kad je shvatio da Hazreti Ali radijallahu anhu je bio u pravu, on je odmah napustio to ratno polje. U vezi ovoga Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu piše: Hazreti Talha se vraćao kući sa toga bojnog polja kad je jedan zlikovac iz te armije koji se borio protiv Hazreti Alija, ugledao ga i ubio je Hazreti Talhu, i taj što ga je ubio otišao je kod Hazreti Alija i rekao: donosim ti radosnu vijest, ja sam ubio Talhu. Hazreti Ali radijallahu anhu je rekao ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem: ja ti dajem radosne vijesti o džehennemu, jer sam čuo poslanika sallallahu alejhi ve sellem da će Talhu ubiti osoba koja će otići u džehennem. U drugi hadis Hazreti Muslim Maud navedi da u borbi Džemal, da Hazreti Talha kad je bio teško ranjen i skoro pred smrt, je upitao ovog prenosioca: iz kojeg si plemena? Ja sam mu rekao da sam od Hazreti Alija radijallahu anhu ljudi. Hazreti Talha je rekao: pruži svoju ruku da ja dam bejat Hazreti Aliju preko tebe. I on je dao bejat u mojoj ruci, kaže, i tada je preminuo. Otišao sam kod Hazreti Alija i rekao šta se je desilo. On je tada rekao: Allah je najveći i Allah je dokazao da su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem istinite. Allah nije želio da Talha uđe u džennet bez toga da ne da meni kao bejat, zakletvu. On je bio jedan od Ašra Mubašra, to jeste 10 ashaba kojima je džennet bio obećan u toku njihovog života. Iako je prvi bejat njegov bio prisila, on je svojevoljno dao bejat Hazreti Aliju. On je bio osoba pobožna, a također njemu je bio džennet obećan od uzvišenog Allaha. I Allah nije želio da njegov kraj bude kada je on izvan okruga hilafeta. I Allah mu je dao priliku i on je dao bejat Hazreti Aliju radijallahu anhu.
Hazur kaže ovi događaji se nastavljaju, ako Bog da ja ću nastaviti da govorim o njima u budućnosti. I danas želim da vas podsjetim da molite se za Ahmedi muslimane iz Alžira i Pakistana također, da ih uzvišeni Allah drži zaštićene. Ahmedi muslimani u Alžiru i stanje njihovo se pogoršava i neki advokat iz državni non stop iznosi nove slučajeve i optužbe lažne protiv Ahmedi muslimana. Tu slično u Pakistanu Ahmedi muslimani uvijek i pogoršava se i njihovo stanje. Da Allah dželešanuhu podari da ovi ljudi koji rade to zlo jednostavno budu primjer i da zato što će Allah da otkloni i da vrati mir ovim muslimanima koji prolaze kroz ove poteškoće i da Allah dželešanuhu podari im jednostavno mir i slobodu. Kako god želim također da dodam da Ahmedi muslimani posebno u Pakistanu ne obraćaju ili ne posvećuju toliku pažnju dovama i molitvi i sada moraju da se mole uzvišenom gospodaru više nego ikad, da je Allah u što kraćem roku otkloni ove poteškoće i da im uzvišeni Allah podari da mogu da šire istinsku poruku islama, ne samo u Pakistanu nego u svakom kutku svijeta i to u potpunoj slobodi. Poslije džume klanjaću nekolike dženaza u odsustvu. Prva je dr. Tahir Ahmed iz Rabve. On je sin od Čaudri Abdurrahman Šehid i on je bio emir iz distrikta Nawab Shah. Preminuo je 4. decembra od 60 godina od srčanog udara. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. On je bio doktor i prvi srčani udar je imao 95. i onda se vratio u Pakistan da može da služi u jednoj bolnici koja je pod upravom džamata. On je bio doktor za oči i uvijek bi u El Mahdi bolnici brinuo se navečer i vikendom za pacijente. Kada bi imao slobodan dan od svog regularnog posla, provodio bi ga u El Mahdi bolnici i uvijek bi bio kao volonter u medicinskim kampovima. On je radio mnoge operacije na očima i volili su ga i Ahmedi i neahmedi ljudi. On je imao operaciju srca i nekoliko puta se razbolio u zadnjih nekoliko godina, ali on je i dalje nastavio svoj posao i zajednicu je služio oko 15 godina u tom mjestu. Pazio se za siromašne, bio je vrlo gostoprimljiv i imao je veliko poštovanje prema hilafetu i prema džematu. On je također bio musi i postao je to u vrlo mladim ranijim godinama. Uvijek se odazivao svakoj financijskoj potrebi u džamatu, da uzvišeni Allah mu podari svoju milost i oprost i da uzdigne njegov status i da njegovo djeci omogući da nastave da rade dobra djela. Druga dženaza je od Habibullah Ahmed Saheb, sin od Čadri od Dita Saheb. On je bio zatvoren radi vjere, preminuo je u 75. godini 24. oktobra. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Njegov otac je prihvatio Ahmedijat u vrijeme Halifatul Mesih II. Radijallahu anhu. U vladi je radio razne poslove i penzionisao se kao direktor nekog ureda u vladi. 50 godina je služio u džamatu raznim uredima. Prvi slučaj smrtonosne kazne u Pakistanu pod tačkom zakona, oni koji se kao oture od vjere, je bio protiv njega i on je prvi od Ahmedi u historiji koji ima čast da je bio zatvoren zbog vjere. Iako je sud donio odluku da je on nevin, da nije kriv,
neki nisu to dozvolili i kao ponovo su gonili taj slučaj i oni su pokušali sve i neke su brošure dijelili na urdu i na engleskom jeziku protiv njega. U svakom slučaju Čodri Habibullah sahib je prošao kroz mnoge poteškoće, ali je sve to u pritvoru podnio sa vrlo strpljivošću i onda je Allah mu podario da bude oslobođen te kazne. On je bio vrlo regularan u tahadžudu i svakom svom namazu i također je svojoj djeci to uvijek do zadnjeg svog daha im je to uvijek skretao pažnju na to. Bio je vrlo pobožan, jednostavan čovjek, gostoprimljiv i bio je predan instituciji hilafeta. Redovno je slušao hudbe i sve govore i onda bi on također kad su ti govorili hudbe, sve članove porodice, šta god da bi oni radili, rekao bi im da ostavi da slušaju. Hvala dragom Allahu, on je također bio musi. Rukeja Begum sahiba je njegova supruga koju ostavlja iza sebe i 5 sinova i 1 kćerku. Hasib Ahmed sahib, jedan od njegovih sinova, je misionar i služi na u engleskom uredu Fazli Umar fondaciji. Da Allah podari svoju milost i oprost njemu i da omogući da djeca njegova nastave da rade njegova dobra djela. Sljedeća dženaza je od halifa Bashiruddin Ahmed sahib. 30. novembra je preminuo u 86. godini. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Rođen je u Indiji. Sin je od dr. Taqiyullah Halifa sahib i unuk od Hazret dr. Halifa Rashiduddin sahib. Dr. Halifa Rashiduddin sahib je otac od Hazreti Umi Nasir, prva supruga od Hazreti Halifatul Mesih II. Radijallahu anhu. Obećani Mesih alejhi selam je govorio vrlo cijenjeno na finansijske žrtve njegovog djeda. On je uvijek radio džematske poslove i uvijek bi pozivao na Ahmedi muslimane u svojoj kući, govorio im o Ahmedijatu. 1998. se preselio u Švedsku, prije toga se svugdje je živio po Pakistanu. 1999. je imao srčani udar, ali čim se oporavio, razne aktivnosti u džamiji je radio. On je služio kao tablik sekretar i svake godine bi dolazio na dželsu u Veliku Britaniju. Iza sebe ostavlja suprugu, 3 kćeri i 2 sina. Njegova supruga je Engleskinja i ona je prešla na islam sa kršćanstva. Ona se tako lijepo propisno nosi, vrlo je jednostavna, živi jednostavan život, imala je veliku želju da nauči o svojoj vjeri i ona radi sve od sebe da se ophodi po učenju, da je uzvišeni Allah poveća njenu vjeru i omogući njegovoj djeci da nastave da rade njegova dobra djela i da uzvišeni Allah mu podari svoj oprost i milost. Sljedeća dženaza je od Amina Ahmed sahiba, supruga od halifa Rafuddin sahib. Preminula je 19. oktobra. Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Ona je iz Gijana i rođena je 1940. u muslimanskoj porodici, koji su vrlo poznata i bogata porodica. Prihvatila je Ahmedijat dok je studirala u Engleskoj i ona se onda udala za Ahmedi muslimana. Ona je bila gostoprimljena, vrlo pobožna žena koja je uvijek vodila računa o svojim namazima. Iako je njeno zdravlje bilo pogoršano, ona bi uvijek ustajala na tahadžud namaz, učila je Kur'an redovno. Iako je bolovala od raka, ona bi skoro svake godine putovala u London na džalsu. Potpuno je imala vjeru u dove i namaze i molitve i imala je veliku vezu sa hilafetom. Kada bi me god sa mnom se sastala, Huzur kaže, bila je toliko žena velikog jednostavnog karaktera i uvijek bi tražila da se molim za nju, da joj uzvišeni Allah podari njegovu
milost i oprost i podari njenoj djeci da budu uvijek uz džemat. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.